Policija je zaplijenila 3 kilograma heroina i uhapsila ĐD 53 i UD 50 godina iz Beograda kao i FZ staru 40 godina iz Novog Pazara zbog posjedovanja droge, saopštila je danas Ministarstvo unutrašnjih poslova. Osumnjičeni su uhapšeni u trenutku primopredaje heroina na autoputu Beograd-Niš. Novopazarac FZ je uhapšen kada je iz vozila kosovskih registarskih oznaka izvadio 6 paketa heroina koje je pokušao da preda osumnjičenima ĐD i UD, koji su također uhapšeni na licu mjesta. Osumnjičenim je određeno zadržavanje do 48 časova i oni će uz krivičnu prijevu biti privedeni Višem javnom tužilaštvu u Beograd. A carinici su spriječili na Horgošu pokušaj da u zemlju bude unijeto 60.000 neprijavljenih eura, saopštila je uprava carina. Kako se navodi u saopštenju, prekršaj je otkriven kontrola Mercedesa ruskih registarskih oznaka kojim je iz Rusije ka Srbiji putovao jedan 38-godišnji srpski državljanin. On je također iz Tutina kao i vozač kod kojeg je jučer pronađeno 50.000 eura. Carinici su u unutrašnjem džepu jakne koju je putnik stavio na zadnje sjedište zatekli čak 70.000 neprijavljenih eura. I ovom putniku je, kao i svim ostalim putnicima koji se zateknu u deviznom prekršaju, na licu mjesta vraćeno 10.000 eura, što je iznos koji ne mora da se prijavljuje prilikom prelaska granice, dok je ostatak od 60.000 eura privremeno zadržano do okončanja postupka. Podsjećamo putnike da unos devize u Srbiju nije limitiran, ali su svi u obavezi da prijave ukoliko sa sobom nose više od 10.000 eura, kako pri ulasku, tako i pri izlasku iz zemlje, navodi se u saopštenju uprave carina.